Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju u parlamentarnu proceduru je upućen jer je Ustavni sud Republike Srpske ocijenio neustavnim njegov član 86 koji se odnosi na angažovanje asistenta u nastavi ukoliko postoje financijska sredstva. Obrazloženo je da osnovno obrazovanje treba da bude dostupno svima pod jednakim uslovima te da je u Bosni i Hercegovini besplatno. U ovoj ocjeni jednoglasni su i predstavnici vlasti i opozicije ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Pred njima će danas između ostalog biti i prijedlozi zakona o izmjenama i dopunama zakona o uređenju prostora i građevinarstvu, o malim i srednjim preduzećima i zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti. O apsolviranim tačkama dnevnog reda narodni poslanici izjašnjavaće se u danu za glasanje 27. septembra, tačnije u petak. Recimo i to da su u prvom dijelu 6. redovne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske narodni poslanici usvojili više zakona, između ostalih i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, kojim se između ostalog propisuje koeficijent za ostvarivanje prava na penziju policijskih službenika, a koji će biti određivan na osnovu 5 godišnjih plata koje su za policijskog službenika najpovoljnije. Toliko u ovom javljanju.